أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada našem gospodaru Allahu Đelešanu, koji nas je počastio da smo od onih koji poste ramazanske dane, da smo od onih kojima srca hrle za džamijom, da smo od onih koji bez obzira na dunjalučke teškoće znamo da smo stvoreni za vječni bolji svijet. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji nas je naučio da ramazansko vrijeme je posebno vrijeme, jer su njega ashabi opisali, on je bio najbolji od ljudi i bio je najdarežljiviji od ljudi, ali u Ramazanu je bio posebno dobar i posebno darežljiv. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, draga omladino, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ako bude u kontinuitetu. I molimo gospodara svih svjetova da jednoga dana kad nas i ne bude ovdje, možda zato što neko odseli iz ove čaršije, možda zato što neko preseli svome gospodaru, mi molimo gospodara da i tad bude neko ko će se okupljati i sastajati se na dobru i činiti dobra djela i pozivati ljude u dobro. Amin, rahman, rahmin. Onaj ko poziva na dobro, edalu alel hajri kefa'ilhi. Onaj ko poziva na dobro je kao onaj ko to dobro čini. Draga braćo i poštovane sestre, živimo dane mjeseca Ramazana, posebno ramazansko vrijeme, vrijeme kada se prije svega mi preispitujemo i gdje je glavni cilj Ramazana da osjetimo blizinu sa Allahom Đelešanuhu. Isto tako je bitno da u Ramazanu naučimo da cijenimo i dobročinstvo ljudi s kojima svakodnevno dijelimo naš životni prostor. Vjerujte, jedna od stvari koja nas, moderni način života, uče nas kroz medije, kroz raznorazne obrasce ponašanja, da čovjek treba da bude samostalan, da nikome ništa nije dužan. Naravno da čovjek treba da bude neovisan od ljudi i da samo treba biti vezan za Allaha. Ali jedan od temeljnih principa, pored toga vjere, jeste ko nije zahvalan ljudima, ne može biti zahvalan i gospodar. I zato budite zahvali svojim roditeljima. Ako su živi, pohizmete im. Ako su preselili, proučite im dovu. Budite zahvalni svojim učiteljima, poštovanje im iskažete kad ih sretnite. Budite zahvalni svojim prijateljima, zato što su spremni da dijele svoje vrijeme sa vama, svoje probleme, svoje uspjehe, svoje tajne. Budite zahvalni ljudima oko sebe, braćo i sestre. Ja sam zahvalan vama koji dolazite ovdje, ovim mladićima, djevojkama koji ih izmete ovdje. Posebno sada se zahvaljujem evo javno ovdje i selam šaljem svima onima koji su donirali novac, sredstva za naše iftare ovdje, braćo i sestre. Ima ljudi koji su hiljadama kilometara udaljeni od nas. Od Australije preko Europe do Amerike. Ne možemo sad ni da pobrojim. Nije fizički tu, ali jeste sa srcem svojim, jeste sa dovom. Pa je neko uplatio, poslao nam, ne znam, 50 eura, 100 dolara, neko više, neko manje. Nama za jedan iftar, braću i sestre, ovdje treba za 200 ljudi. Alhamdulillah, i dalje hoćemo da držimo ovaj neki nivo, jedan lijepi, lagani, skromni iftar. Za 6 maraka mi možemo tako lijepo, skromno da iftarimo, a da, alhamdulillah, niko ne ostane glada. Tako da nama za jedan iftar preko 1000 maraka treba. Nije to mala stvar, braćo i sestre. Znate, mi često vidimo samo krajnji proizvod. Vidite, na primjer, neko dobro radi svoj posao. Dobar inženjer, dobar programjer, dobar advokat, dobar zanatlija, dobar mehančar, nije bitno. Ti vidiš samo krajnji taj proizvod. Zaboravljajući da iza toga stoje godine i godine truda, rada, učenja, odricanja. Vidite da, ne znam, negdje se skupi 200 mladića, djevojaka, da zajedno se druže, da proučimo zajedno dovu. Nećemo mi previše u Ramazanu da se opterećujemo informacijama. Znamo mi puno toga, braće i sestre. Cilj je da mi u Ramazanu malo srca svoja, da im damo da okuse ljubav prema Allahu još više. Da im damo snage i poleta i zaleta za iskušenja nakon Ramazana. Teorijski mi puno znamo, braćo i sestre. Nama treba znanje o Allahu, draga braćo i poštovani sestre. I zato je, kad vidiš, na primjer, da se tu okuplja 200 mladića koji su tu došli da iftare, da se druže, da zajedno dovu prouče, znaj da iza toga su, ne znam, nečije mnogobrojne dove.
Iza toga je nečiji trud i rad na Allahovom putu. Neko je nekoga za ruku uzeo pa ga je pozvao. Neko je došao pa je pomeo i očistio ovaj mešćid. Neko je organizirao, neko je kupio, neko je donio. Cijenimo, braćo i sestre, ljude oko nas. Cijenimo blagodati oko nas. Ako išta u Ramazanu, nakon blizine sa Allahom, treba da naučimo, to je da znamo cijeniti stvari oko nas. Pa znate koliko ima ljudi koji nemaju šta večeras da iftare u ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to nije, braćo i sestre, floskula, to je realnost. Znate koliko ih ima koji spaljaju iftar sa sehurom jer nemaju šta da pojedu za dva obroka dnevno. To je realnost, braćo i sestre. E sad mi trebamo kao ljudi koji su dio mikro ummeta, jedne male zajednice ovdje u Šehr Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, da imamo osjećaj jedni za druge na mikro nivou, da bi mogli da mijenjamo stanje tamo gdje treba da ga mijenjamo na makro nivou. Zato, braćo i sestre, zaista vas zamolio, evo jedan hadis koji s vama hoću da podijelim, koji je naravno ima Buharija zabilježio, dogovorili smo se u Ramazanu, ćemo ostaviti, da kažem, redovno čitanje hadisa, zato što ovaj ramazanski hal hoćemo da koristimo hadise koji govori o Ramazanu, ali prije toga, evo, da se u kontekstu ovoga sjećanja i cijenjenja ljudi oko nas, da se sjetimo dovom il fatihom imama Buharijeći u hadijsku zbirku čita, vridan lillahi ta'ala al-fatiha. Od Ebu Hurire radijallahu anhu se prenosi da je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam kazao Es-saumu džunnetun, subhanallah. Kaže, post je štit. Post je štit, prva stvar. Dok postiš, imaj na umu da se ti štitiš. I zato jedan od najljepših prijevoda riječi et takva. Jesmo je 1000 puta ovdje spomenuli, ali tako jesmo. Takvaluk. Mi kažemo bogobojaznost, svijest o Allahu. Ali cilj postaje le'allekum tettequn. Znamo to svi sa predavanja, sa hudbi. Cilj postaje le'allekum tettequn. Da budete u stanju takvaluka. Jezički, braćo i sestre, mladići, djevojke, jezički gledajući. Riječ takva dolazi od glagola veqa. Riječ viqajetun, što znači zaštititi se, zaštita. Takvaluk je doslovno zaštita, ograda. Pa čime se mi štitimo? Mi se štitimo Allahovim imenom. Mi se štitimo sviješću Allaha. Mi se štitimo Allahovom vojskom. Od čega? Od izazova dunjalka. Od zulumčara neprijatelja Allahove vjeri. Od onoga da ti uđe u srce nešto što nije vrijedno, kao što je vrijedno ime tvoga gospodara. Od svih izazova na koje možeš da naiđeš. Od iskušenja se štitiš Allahovim imenom. I zato je smisao, dajte da razumijemo, smisao Ramazana je naučiti se štititi Allahovim imenom. Zaštitimo se Allahom, braćo i sest. El saumu džunnetun. Evo samo ovaj dio hadisa. Dovoljno za razmišljanje. Post je štit. Šta znači zaštiti se Allahom? Treba da udjeliš sadaku. Da pomogneš nekog siromaha. Da udjeliš Marku. Zaštitio si se Allahom kad kažeš ja ću radi Allaha da Marku dam. I štitim se Allahom od mišljenja da će me ta Marka osiromašiti. Treba da ostaviš loše društvo. U Ramazanu posebno. Znaš da imaš oko sebe ljude s kojima ogovaraš, koji te nagovore u kafanu, u kladioncu, na nargilu, na harame, razno razno. Treba da se zaštitiš od toga. Čime ćeš se zaštititi? Allahu imenom. Allahu, zaštiti me, gospodaru, od ovog lošeg društva. Zaštiti me od dangubi. Zaštiti me od toga da provodim vrijeme onako kako ti nisi zadovoljan. Allahu imenom se štitiš. I zato, braćo i sestre, zaštititi se Allahovim imenom je zapravo takvaluk. Zašto neko klanja namaz? Pa štiti se namazom i Božjim imenom od iskušenja u životu. Zašto neko ostavi grijeh? Pa štiti se Allahovim imenom od harama, od iskušenja koji zbog grijeha mogu da mu dođu u životu. Zaštitimo se Allahom. I zato kad ovo razumijem, vjerujte, duhovne bolesti onda odlazi. Znate koliko ima ljudi koji hoće da se duhovno izliječe, a imaju duhovnih problema. Duhovno da se izliječe, ali žele da ih neko zaštiti nečijim imenom. Cilj poenta Ramazane, da ti sebe naučiš štititi Božjim imenom. To je suština. To je početak i kraj svega. Da nemaš više sumnju Allah, pa se osloniš na njega. I strah od njega bude veći od straha za nafaku, pa ne ukradeš. Strah od Allaha i polaganja računa pred njim bude veći od toga što će ljudi kazat, pa ne uradiš nešto. Što ljudi od tebe traže, a znaš da nije dobro. Zaštitimo se Allahu imenom, braćo i sestre. Mladići, djevojke, samo jedan
Ovaj hadis sam kazao, post je štit. Jedan događaj prije dove ću sati ne završim. Jučer sam upoznao jednu čestitu bošnjakinju i iznova sam se uvjerio, subhanala, da je Allah nas ovdje zaštitio takvalukom, bogobojaznošću pojedinaca među nama. Nikakvom matematikom, nikakvom logistikom, nego samo iskrenošću pojedinaca među nama. Kaže ta žena, ta majka, kaže, ja sam, kaže, na ahiret ispratila četvorcu sinova, četvorca svako Bog da šehidi. Četvorcu sinova kao šehide ispratila. Kaže, sad postilem, evo, čitav sam Ređe postila, čitav Šaban, i evo postim, alhamdulillah, čitav Ramazan. 3 mjeseca za redom. I badetim po noći, po danu, idem na mukabele. Meni je, kaže, samo ostalo, pasite ove rečenci. I sa osmijehom na licu kaže, žena koja je 4 djece Allahu dala, samo mi je ostalo da i badetim i da molim Allaha da me priključi mojoj djeci u džennetu ako buda. Gledajte, mladići, devojke. Ljudi izgube potomstvo. 4 djece izgubila. Zadovoljna sa Allahom. Nas mali belaj zadesi. Malo nam Allah uzmi. Malo nas iskušenje zakači. Mi udaljimo se od Allaha uzvišeno. Značeš da si uspio u Ramazanu kad budeš čitao Božije znakove. Kad ti iskušenje vrati Allahu. I kada kreneš Allahu prije nego što ti dođe iskušenje. E to je zaštititi se Božim imenom. Ja molim gospodara da nagradi sve one koji su organizirali, finansirali ove naše iftare. Allah zna za njihova imena. Oni neće zamjer što ih po imenima ne spominjemo. Jer oni su tu radi Allaha ko Bog da uradu. Molim Allaha da nam podari snage da se zaštitimo njegovim imenom u Ramazanu. Da bi nakon Ramazana snage imali. Molim gospodara da nam ukabuli naš današnji post. I da nas počasti da se sa Resulullahom družimo u džennetu ako Bog da na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Evo još ove 2 minute. Ovo vrijeme kad se posebno uči dova da zajedno provedemo i ibadet u dove. Učimo zajedno dovu, vi kažete amin, svoju dovu spomenite. Ne znamo nikada koja dova može biti kabul. Ovo mubarek prediftarsko vrijeme, ako bude da iskoristimo. Amin, auzu billahi mine šeitanu rađime, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te da činimo djela koja će nas do dženneta dovesti. Allahu, nemoj da činimo djela koja nas mogu do džehennema odvesti. Gospodar, počasti nas da ovaj naš ramazanski ibadet bude kabul kod tebe. Allahu, počasti nas da iz Ramazana izađemo jači i bolji, a ti zadovoljan sa nama. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da la ilaha illallah stane u srcima našim. Allahu, neka nam ništa ne bude veće i preče od imena tvoga. Gospodar, počasti nas da nam ahiret bude ispred dunjalka kako bi oboje dobili. Gospodar, nemoj da nam dunjalu bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, pomozi ummet Muhammeda alejhi selam. Ojačaj ummet Muhammeda alejhi selam. Obskrbi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, počasti nas da budemo oni koji će da popravljaju stanje u našoj zajednici. Gospodar, nemoj da budemo od onih radi kojih bi se ti rasrdio na čitavu zajednicu. Gospodar, daj da budemo dio rješenja, a ne dio problema. Allahu, onaj ko je bolestan, ti mu daj zdravlje. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki dug, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko traži hajirli bračnog druga, Allahu, Ramazanu te molimo, počasti omladinu da žive moralnim životom, gospodaru naš. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji će Resulullah na sudnjem danu prepoznat kao sljedbenike svoje. Allahu, počasti nas da nas predvode najbolji među nama. Allahu, zaštiti nas od toga da nas vode najgori među nama. Gospodar, počasti nas da budemo ruka koja je gornja, da ne budemo ruka koja je donja. Allahu, počasti nas da budemo oni koji pomažu drugima na dobro. Gospodar, smiluj nas na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Oprosti nama, roditeljima našim i svim vjernicima na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Gospodar, u tvoje ime postimo, u tvoje ime se mrsimo i na tebe se oslanjamo. I gospodar, nadamo se susretu s tobom, a ti zadovolja sa nama. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.